51 ugovor za ekonomsko osnaživanje izbeglih, prognanih i raseljenih lica, koji su realizovani preko Fonda za izbegla, raseljena lica i za saradnju sa Srbima u regionu, danas je potpisan u zgradi Banovine. Ovaj vid pomoći namenjen je i ekonomskom osnaživanju žena koje su imale ili imaju status izbeglog, prognanog ili raseljenog lica. Ovaj vid pomoći je obezbeđen za 10 korisnica i svaka od njih će dobiti pomoć u alatu, u opremu, iznosu do 200.000 dinara iz više opština na teritoriji Vojvodine. Taj deo projekta je vredan 2 miliona dinara. Ukupna vrednost drugih projekata koje ćemo danas dodeliti je 4 miliona i 10 miliona dinara, tako da ćemo, odnosno i 8 miliona, tako da ćemo ukupno dodeliti 14 miliona dinara za projekte ekonomskog osnaživanja iz ove oblasti. Dodeljeni su i ugovori o jednokratnoj i bespovratnoj pomoći izbeglim i raseljenim licima za 41 korisnika za kupovinu mehanizacije, opreme, alata i mašina za obavljanje proizvodnih ili uslužnih delatnosti. Plan je, prema rečima Mirovića, da u novoj budžetskoj godini za ovaj vid podrške budu izdvojena još značajnija sredstva. Sa druge strane, država je izdvojila značajna sredstva i u velikom broju opština, od Novog Sada preko Sremskih Karlovaca, naročito u Sremu, ali i u Bačkoj i u Banatu, grade se objekti kojima ćemo moći da kroz dodelu stanova izbeglim i naseljenim licima, verujem, u veoma bliskoj budućnosti da rešimo i taj problem, problem stambenog zbrinjavanja onih porodica koje imaju taj problem, a nalaze se u ovoj kategoriji. Mirović je izrazio očekivanje da će ovim tempom u naredne 3 do 5 godina biti rešeni svi problemi nastali 90-ih godina u ovoj kategoriji naših sugrađana, a izbegla, raseljena i prognana lica biti potpuno integrisana u naše društvo.